godišnjicu proboja Solunskog fronta i 101 godinu postojanja organizacije, rezervne vojne starešine Pirotskog kraja tradicionalno su obeležile polaganjem venaca i cveća na srpskom vojničkom groblju u Pirotu. Ovaj datum obeležavamo baš zato što je 15. septembra 18. godine probijen Solunski front, gde je učestvovalo veliki broj rezervnih podoficira i oficira i nažalost dalo mnoge živote, nisu više među nama. To su sve bili mladi ljudi i tako. Na samom spomeniku možete i sami videti, iz Pirotskog okruga, normalno najviše iz Pirota, svoje živote je dalo 7610 vojnika, ratnika, podoficira i oficira. Iz samog Pirota na provoz preko Albanije krenulo je blizu 4000 vojnika, ratnika da tako kažemo. Prilikom provoja Solunskog fronta učestvovalo je oko 1869 prema podacima ratnika i nažalost veoma mali broj se vratio u svoj kraj. Od mnogih boraca nastale su rezervni oficiri i podoficiri koji su učestvovali i u kasnim ratovima. Da ne govorimo samo o Balkanskim prvom, drugom, prvom svjetskom ratu. I u drugom puno rezervnih oficira je se priključilo borbi protiv fašizma, pa i 90. godina, pa i 99. godine. Tako da uvek smo među prvima kada zatreba da se brani naša zemlja. Venci i cveći položili su predstavnici Subnora, Udruženja vojnih penzionera i potpukovnik Zoran Andonović, predstavnik Pirotskog ogranka Ministarstva odbrane. Danas se u Srbiji i Republici Srpskoj obeležava Dan srpskog jedinstva i slobode i nacionalne zastave koji će u buduće biti državni praznik.